U prvoj zvaničnoj poseti Novom Pazaru boravio je ambasador Islamske republike Iran u Srbiji, Rašid Hasan Puru. Tokom dana imao je odvojene susrete sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i njegovim saradnicima, ali i važnim privrednim činiocima iz ovog grada, jer se u toj oblasti planira uspostava saradnje. Ambasador Islamske republike Iran u Srbiji Rašid Hasan Puru kaže da njegova zemlja ima ambicije da realizuje važne projekte u cilju unapređenja bilateralne saradnje dvije države, a da će se ona temeljiti na saradnji sa lokalnim samoupravama. Mnogo je opravdanih razloga za današnju posjetu u Novom Pazaru. Ovaj grad pruža velike ekonomske i privredne potencijale. Islamska republika Iran je vrlo odlučna da razvije dobre odnose sa Srbijom, a to se prvenstveno odnosi na saradnju na lokalu. Gradonačelniku se zahvaljujem na ovom prijemu. Bili su na sastancima prisutni činioci iz oblasti privrede, ekonomije i kulture. Ova posjeta je značajna jer smo se nakon razgovora sa gradonačelnikom još više upoznali sa potencijalima Novog Pazara i uvjeren sam da ćemo realizovati saradnju u svim oblastima. Pored gradonačelnika Nihata Biševca, sa iranskim diplomatama razgovarali su i njegov zamjenik Igor Novović i predsjednica Skupštine Novog Pazara dr. Kanela Šemsović-Halilović. Gradonačelnik Biševac goste je upoznao sa svim potencijalima grada i oblastima u kojima saradnja može biti plodonosna. Ovo je prva posjeta ambasadora Islamske republike Iranka koji je došao na funkciju. Danas smo ga na ovom sastanku upoznali sa trenutnom ekonomskom, političkom, privrednom i kulturnom situacijom u našem gradu i mogućnostima, koje su to sve mogućnosti u ovim poljima za saradnju. Tako da sigurno ima potencijala. Vidimo veliku zainteresovanost od ambasade Irana za saradnju i u različitim oblastima, kao što se tiče ekonomije, kulture. Biševac je izrazio nadu da će uskoro biti realizovane neke od aktivnosti dogovorene tokom današnje posjete ambasadora. Svemu bi trebalo da doprinese i današnji sastanak sa privrednicima, predstavnicima Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA, predstavnicima Odjeljenja za privredu gradske uprave i Inovacionog start-up centra.